Dođite i uradite ovo. U pol grada, u centru, dakle, poznati tuzlanski kipovi, vi imate nešto, nekakav šaht i poklopac. Ja ovo skoro ne smije nistat i reće, što si stavio pa se ubio? Rupa. Ni ova rupa nije problem, ni ovo nije problem. Šta je problem ovdje? Koliko je vas prošlo ovom raskrsnicom? Evo, urbano je. A da je vidjelo, šta da je vidjelo? Evo, gledali ste ovo jela, poznata tuzlanska kanalizacija. Evo malo pogledajte gore. Ču breko rijeka ovako u ovo vrijeme. Ali tokom cijelih ljetnih mjeseci, proljeća, zavisi kako kad, ovdje su samo fekalije. Ali ajde, ima rijeka, ali ne veze, vidjeli ste. Dobro, da. Ali da ja vas pitam, evo dijete prođe sad, sreća sa majkom je, jel ko vidi ovo? Evo s ove strane, evo još malo. Evo ovo jel ko vidio? Ovdje smo danas radi ovog, radi ove rupe. Šta se desilo? Vjerovatno je neko vozilo izgubilo kontrolu iz nekog razloga, udarilo u stup, odnosno u ogradu, u ove stubove ograde. I pogledajte otkad ovo stoji. I šta sad? Lako je nama starim, kažeš, pa stoji je li nešto, kaže, bitno to, kakve veze ima rupa. Ali dijete kad hoda, dijete ovoliko, ide u školu, pogledajte naselja gore, evo. Vidite kolika su naselja, ogromna, sa svih strana. Imamo tu školu, evo, medicinska škola. Imamo škole, dakle, tu. Dijete malo, dijete ide onako nešto, još magli nekakve, pa djeca ko djeca. Evi ovaj moj se sad, saradnik, nagio da snimi šta je dol, kroz ovu rupu. Da vam pokažu, a šta da se malo kliznuo, upao unutra. Razbio se, pogledajte koliko je to visoko. I djeca ko djeca će doći ovdje da vam vidi šta je to tu. Jer, zašto je ova ograda tu? Vi bi mogli reći, meni je dovoljna ova ograda gornja, ova donja mi ne treba. Pa donja je upravo da ne bi kakvo dijete upalo dole, da se ne bi povrijedilo. I sad šta s ovim imamo? Sad imamo situaciju, evo otkad stoji ovako, kad je udareno, vidi se da ovo stoji godinama i ne rješava se. E, ovo je danas tema. Ovo su problemi koji ugrožavaju život, bezbjednost, djece, prvenstveno. A nek čije dijete strada, šta imamo više pričati? Može šta iko od ovih iz vlasti, gradonačelnici, bivši vijećnici, razni službenici, pomoćnici gradonačelnika, išta ikome ispričati, objasniti kad neće dijete kroz ovo propadne i strada. Šta ćeš pričati? Šta možeš ikom išta govoriti? Može samo biti ljud sad što se ovako nalazi ovdje gdje se nalazi i što se ovo ne rješava. I treba rješavati. I ovo su stvari, dakle, još jedan problem na koji ukazujem. Evo, izvršili smo uviđaj, evidentirali, ovog neće biti. Ovakvi stvari kroz grad neće biti. Imaće obavezu mjesne zajednice, savjeti mjesnih zajednica, da pozivaju, da pretražuju, hodaju po terenu, to će tražiti. Ima da hodaju, nema više sjedenja, sasnak savjeta mjesne zajednice, sjedi oni nešto 15 minuta, pol sata, popiju kahvu, a on mi kaže kući, ima da hodaju sad. Svi će da obilaze svoj dio područja mjesne zajednice, evidentiraju sve nedostatke, obavještavaju službu za komunalne poslove, a imat će građani jedan kontakt telefon, mogućnost e-maila, da sami kada vide ove probleme, pozovu i kažu i ukažu. I ovo smo i mi saznali, zahvaljujući građanima, koji nas pozivaju i traže pomoć. Dođite, slikajte, pokažite. Nismo vidjeli. Evo, desi se i ja sam, mogu reći, mogu biti kriv, ja nisam vidio ovo. Prolazim ovom saobraćajnicom počesto, pješke ne idem, vozilom prolazim. Nisam primijetio. Evo sad dok smo snimali jedan problem onih gruda i gudura po trotoaru. Pozdrav, kako ste, poštovanje. Čovjek kaže, dođite, pogledajte. Dakle, imamo pravo da nekad i ne znamo. Ali ako je stanje da ne znamo, opšte je stanje, onda imamo problem. E, to opšte stanje ćemo riješiti obavezom onih koji su izabrani da idu po terenu, hodaju, razgovaraju gdje ima kome da treba pomoći, gdje ima problem i ga treba riješiti. Ovo je sitnica. Šta je ovo? Ovo dođete za jedan dan, sad neko rekao, deba, mi ne se donesti aparat, pa zavari, stavi šipke, riješi. Pa će neko doći, kakvim ti pravom to radiš? Pa ja to nešto uradim, pa kaže, nisi to dobro zavario, pa neko strado. Ima služba komunalne poslove koja treba da dođe, ovo uradi. I pozivam ih. Dođite i uradite ovo.
Idemo dalje.